Žena je ogledalo društva. A šta žena može vidjeti u ogledalu ako ona sama nije ogledalo? U moralnim i emotivnim svjetionicima treba se ogledati cijeli svijet. Kad žena stane pred ogledalo, onda treba vidjeti ogledalo. Jer je žena ogledalo svijeta. Ona ga je 9 mjeseci nosila, ona ga je dojila, ona ga je u kolijevci zanjihala i na prve korake podigla. Zato je žena ogledalo svega što nam je dato. Žena je i u bukvalnom i u metaforičkom smislu rodnica društva. U našem bosanskom, u užem smislu bošnjačkom kontekstu, ovo značenje dobija još oštrije ivice i obrise. Zato što je bosanska žena od pamtivijeka izložena historijskim kataklizmama kao majka koja rađa vojnike, koja u rat ispraća muža i sinove, koja devera nepregledne nepravde i lomove za koje ništa nije kriva. Nigdje u Evropi ne postoji žena kao u Bosni koja je sa toliko suza natopila svoju sudbinu. Ona rađa iz ljubavi i taj najviši domet njenog ispunjenja ciklično se nalazi na vjetrometini historijskih tragedija. Ali ona ponovo voli i ponovo rađa uprkos bolu i tragičnom iskustvu. Ona kao ljubav i rodnica traje i prkosi iako joj djecu i obitelj uzimaju ratovi. Ta upornost bosanske žene da svjedoči život uprkos smrti i tragediji, uprkos besmislu rata i ratovanja, jeste ono što od bosanske žene stvara ogledalo u kome se trebaju ogledati evropske majke koje takvih iskušenja nemaju. Posljednja genocidna agresija od 1992. do 1995. godine izdvojila je bošnjačku ženu kao najnapačenije i najponosnije stvorenje u Evropi. Kad kažeš Hava Tatarević, odmah si rekao bošnjakinja kojoj su zločinci ubili 5 sinova i muža. A koliko je u Bošnjaka danas majki koje su izgubile po nekoliko sinova? Koliko je majki koje su morale pretrpjeti silovanje ili gledati silovanje svojih kćeri? Ova bol živi izvan moralnog ogledala dejtonskog društva i nastoji se izbrisati tako što se neće vidjeti. O toj boli rijetko govorimo. Osjećamo se neprijatno i čini nam se da je lakše šutjeti i pričati o drugim temama nego prihvatiti da pored nas živi jedan čitav grad silovanih bošnjakinja. Taj sistemski zločin velikosrpskih snaga našom ignorancijom zapravo biva nagrađen i pohvaljen. Jedino bi naš glasni i ponosni govor o ovim činjenicama mogao poniziti zločince i uzdići bošnjačku ženu na pijedestal moralnog ogledala i za nas i za druge. Kad kažeš Nana Fata Orlović, kazao si mjeru bošnjačkog ponosa i dostojanstva, jer Nana Fata kad brani ono što je njeno, kad ne da svoju avliju, ona to brani našu zemlju, Bosnu i Hercegovinu, onako kako je ne brani raznobojni i bezbojni bošnjački političari. Kad kažeš Bakira Hasečić, onda si rekao ime bosanskog Vizentala, osobe koja nema straha od ratnih zločinaca i njihovih prijetnji i koja se odvažno bori za istinu o stradanju bošnjakinja. Eto, to su moralna ogledala našeg društva. Mogu li se uopšte zamisliti Nana Fata, majka Hava ili heroina Bakira pred ogledalom kad su one same svojim djelima ogledalo za sve nas?
Nigdje na svijetu, čini mi se, nema toliko ogledala u samim ženama kao što je to u Bosni i Hercegovini. Ova je žena, naša, bosanska, uspjela da sačuva uzdignutu glavu i uspravnu kičmu uprkos najtežim udarcima koje jedna žena može podnijeti. Zar za jednu patrijarhalnu ženu ima išta gore od toga da joj uzmeš njenu kuću, njenu avliju, njene ruže, taj kosmos po kome se kreće naša žena u navici da čuva i njeguje svoje gnijezdo. Preko pola miliona bošnjačkih žena pomjereno je sa svoga ognjišta da bi u raznoraznim tuđinama morale ponovo savijati gnijezdo i graditi dom. I kad se na to dodaju ratne strahote, a nada sve gubici svojih najmilijih, onda je to ponor bola kakav ne postoji na dunjalu. Ali uprkos tome, ta naša žena se uzdiže, stamena i gorda, sa suzom u oku koja je postala čvrsta kao dijamant, sa suzom koja pamti i opominje i uči oprezu da nam se više nikad uspavanost ne ponovi, da nam se više nikad zlo ne opetuje. U to ogledalo sazdano od bola i ponosa bošnjačke žene treba se ogledati cijeli bošnjački narod, a time i svi bosanski patrioti, jer u tom ogledalu ima jedna knjiga. I u toj knjizi jedna priča, i u toj priči jedna kuća, i u toj kući jedna starica čiji je osmijeh, što reče Nedžad Ibrišimović, ajet o džennetu. A ko su te naše starice sa osmijehom koji zrači ajetom o džennetu? To su naše majke, naše kolijevke, to su naše nane, fate i majke Have Prijedorčanke. I znate li šta je taj njihov osmijeh? To je poruka slobode, to je poruka pobjede, to je dokaz da Bosnu, Bošnjake, da sve ljude koji Bosnu vole niko nikada neće pokoriti. To je osmijeh spoznaje i osmijeh pobjede, ajet o džennetu. To je ogledalo u koje treba da stane budućnost naše djece i buduća stoljeća bez ratova i patnji. Da naše majke više ne doje djecu kojoj će učiti fatihe, već djecu koja će svojim roditeljima učiti fatihu. To je san bošnjačke majke. To je san svake majke. U ovakvim ženama bošnjakinja treba tražiti ogledalo da bi bila ogledalo u kojemu se ogledaju lijepa i mirisna jutra i nad tim jutrima nadnesena je dova da nam se više nikada zlo ne ponovi. Amin.